Želim da poručim potencijalnim investitorima iz Slovačke da je tržište Srbije malo, ali Srbija ima veliki broj ugovora o slobodnoj trgovini sa zemljama koje su van evropskog tržišta, pošto je evropsko tržište već uključeno. To su pre svega Ruska federacija, to je Turska, to je Belorusija i tako dalje. Tako da je moja poruka da ako dođete i investirate u Srbiju, da ćete pored tržišta Evropske unije imate još dodatna tržišta od nekoliko stotina miliona ljudi.